U takmičarskoj 2020. godini šah klub Mladost iz Nove Pazove takmiči će se u okviru Prve lige Srbije Grupa Vojvodina. Ovaj istorijski plasman ostvaren je pre nekoliko dana na takmičenju Druge lige Srbije u Kovačici. U pobedničkoj ekipi je debitovao i osvajač prvenstva države do 16 godina Miloš Stanković iz Starih Banovaca, koji je imao i najbolji učinak. Protivnici su bili po tom merilu snage dosta jači, ali ja sam napravio 8,5 bodova iz 11 partija, što ja mislim da je jako dobar rezultat. I u dosta mečeva sam odigrao važnu partiju i pobedio kada je bilo kritično. Mladost je na takmičenje otišla da se bori za opstanak u drugoj ligi. Pobedila je favorite i napravila iznenađujući rezultat. Ja sam igrao dobro. Međutim, Miloš igrao dosta bolje, ali svakako smo nekako uspjeli da raspodelimo te pobjede koje su bile bitne da dobijemo meč. Znači, ja kad sam pobedio, oni su igrali malo lošije, a ja kad sam izgubio, onda su oni igrali bolje, tako da smo svaki meč odigrali dobro i uspjeli da pobedimo i eto, bili prvi. U decembru šah klub Mladost proslavit će i značajan jubilej u okviru tradicionalnog 15. nikoljdanskog turnira u šahu. Mi ove godine obeležavam 65 godina, to je stvarno veliki jubilej i moram da naglasim da smo mi klub koji najduže postoji u opštini i da imamo najveću tradiciju. I ovim putem bih spomenuo da smo mi za 65 godina iznedrili nekoliko odličnih igrača. Mi smo pre 11 godina i ženska ekipa je ušla u prvu saveznu ligu, to je isto veliki uspjeh. Šah klub Mladost teži popularizaciji šaha u lokalnoj sredini, pre svega među decom. Škola šaha u Novoj Pazovi, koju trenutno vodi Milan Skoko, uspješno funkcioniše, ima 15 polaznika koji će za par godina sigurno biti deo neke nove šahovske pobedničke ekipe.